Situacija oko odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o ukidanju vlasništva nad javnim poljoprivrednim zemljištem Republici Srpskoj preslikana je situaciji koja je nastala 2016. godine kada je Ustavni sud BiH proglasio neustavnim Dan Republike Srpske, tvrdi Bosić. Posljedica toga je, koliko se ja, a dobro se sjećam, bio veliki izborni uspjeh SNSD-a i to ubijeđen sam račun te političke krize. Ta politička kriza je izazvana odlukom Ustavnog suda na osnovu apelacije koju je podnio Bakir Izetbegović. SDA je dobro prošla na tim lokalnim izborima i poslije toga su uradili ponovo usvajanje te sporne odredbe oko 9. januara u Narodnoj skupštini Republike Srpske i kriza je prestala do sljedeće. U ovom slučaju SDA i SNSD, sredstvo za to Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Bosić navodi da je ova kriza ipak za nijansu drugačija jer su strasti sa obje strane jače nego 2016. godine. Bošnjačka strana je euforično dočekala oduzimanje zemljišta, dok je predsjednik najveće partije u Srpskoj Milorad Dodik rekao da je Srpska krenula putem izlaza iz Bosne i Hercegovine. U pitanju i kredibilitet politika, ali i političara koji sada daju velike izjave. Čini mi se da se smatra da će i ova bura biti u stvari bura u čaši vode, da posle toga ništa neće biti. Čak to tvrde pojedini bošnjački predstavnici. Dodik, ukoliko ne ispuni ono što obećava, će dodatno izgubiti kredibilitet kao neko ko samo prijeti kao lav bez zuba, znači neko ko nema snagu da uradi ono što prijeti. Istovremeno u Republici Srpskoj politička scena je svedena na nivo pijace, tvrdi bivši predsjednik SDS-a. Cijena tih ljudi koji su na tržištu na toj pijaci je vrlo niska zato što je ponuda velika. Ja mislim da Dodik uništava sve stranke. Znači, ja mislim da Dodik uništava politički život. Znači, uništava političku konkurenciju. Ja sad govorim generalno, ne govorim ni o jednoj stranci, da bi ostao on jedini stub oko koga se sve vrti. Na udaru je i SDS, kaže Bosić, objašnjavajući da se nestabilnost u SDS unosi preko pojedinaca ili grupa nelojalnih stranci. Kao što je bila grupa Obrana Petrovića, kako su ju zvali. Obranova grupa. Obranova grupa. Sad će biti druge grupe, da ne kažem Mićina, moja, ova, ona, s kojima će on direktno pričati i na taj način direktno destabilisati stranku. Praktično su napravili situaciju da je i PDP i SDS kao nosioci ove sadašnje vlasti u Bijeljini na neki način pošalju signal prema Dodiku da su spremni na neku koaliciju. I to je evidentno izazvalo trku ko će prije i ko će se bolje ponuditi. Srpska demokratska stranka mora jasno da se opredjeli da li nudi alternativu Dodikovoj politici ili želi da bude jedna od stranaka koje se vrte oko Dodikove osovine, rekao je Bosić.